Njegovanje spomeničke i manifestacione kulture na ovom prostoru Bosne i Hercegovine je tradicija koja traje već stotinama godina. Prigodnim programima i polaganjem vijenaca i cvijeća na spomen obilježjima na Slanoj banji u Tuzli, danas je obilježen 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Delegacije vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona te predstavnici boračkih organizacija i saveza položili su danas vijence i cvijeće na spomen obilježjima na Slanoj banji u znak sjećanja na najhrabrije sinove i kćeri koji su dali svoje živote za odbranu nam jedine domovine Bosne i Hercegovine, a u povodu obilježavanja 25. novembra, Dana državnosti. Model Bosne i Hercegovine zasnovan na dokumentima Zavnobiha i Avnoja je i danas, prema riječima Selima Bešlagića, jedini prihvatljiv i realan. I mislim da je to tada donesena i deklaracija koja je faktički i danas kao građanska deklaracija koja je danas aktuelna. Smatram da treba raditi na osnovama toga i vratiti povjerenje građana u državu Bosne i Hercegovine, prije svega da znamo da nam je to jedina naša domovina. Zato još jednom građanima Bosne i Hercegovine sretan praznik državnost Bosne i Hercegovine. Delegaciju vlade Tuzlanskog kantona predvodio je premijer Denijal Tulumović, koji je kazao da je njegovanje sjećanja na značajne datume iz povijesti Bosne i Hercegovine obaveza svih, a posebno budućih generacija. Mladi ljudi ne vole baš puno da se priča o ratu, jer iza rata je već 25 godina, ali mi uvijek stariji moramo da ih posjećamo i u vrlo kratkim obraćanjima da im spomenemo dešavanja koja smo mi prošli. Zašto? Da buduće mlade generacije ne bi dolazile u kušnju da nešto slično se dešava njima, da zajednički iz različitih naroda koji žive u Bosni i Hercegovini ostvaruju jednu pozitivnu komunikaciju, ostvaruju jednu pozitivnu priču koja je vodilja ka Evropi i Evropskoj uniji. Mladi ljudi su okosnica razvoja izgradnje Bosne i Hercegovine, poručuje danas i Sabira Mićanović, predsjednica porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzla. Jako bitno i važno da zadržimo našu mladost, kao što smo je zadržali posle 25. izgradili porušenu zemlju, tako želimo da gradimo budućnost sa mladim generacijama i da im ostavimo u amanet da ne zaborave nikada obilježavati ove važne datume. Lideri političkih stranaka su danas kao nikad do sada jedinstveni. Bosna i Hercegovina je svetinja koja se mora čuvati, njegovati i graditi zbog emaneta prošlih i budućnosti novih generacija koje dolaze. Nama političarima je dalje da ovu državu, jedinu nam državu Bosnu i Hercegovinu, uredimo pravni i sistemski po mjeri svih građana kako bi bili svi ravnopravni u državi Bosni i Hercegovini. Ovo nije samo praznik da kao dan državnosti, ovo je praznik borbe protiv fašizma, jer u Drugom svjetskom ratu ljudi su ginuli za Bosnu i Hercegovinu kao svoju domovinu i time samim time vratili državnost Bosne i Hercegovine i unijeli je u ustavno-pravni poredak Jugoslavije. Taj datum je bitan i za današnje i buduće generacije, da jednostavno imamo razloga da kažemo da smo država već toliko godina, da nismo nastali vještački, kao što neki pokušavaju neprijatelji Bosne i Hercegovine danas da to kažu. Dan državnosti Bosne i Hercegovine je poseban praznik. Čestitam svim građanima Tuzle, Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine uz nadu da će se ovaj praznik obilježavati na čitavom području Bosne i Hercegovine i da će svi građani Bosne i Hercegovine ovaj praznik doživljavati kao što to mi u Tuzli doživljavamo. Ima još puno zajedničkih aktivnosti do cjelovite, nezavisne i suverene Bosne i Hercegovine u kojoj će svi građani moći živjeti zajedno. Za televiziju Sahar iz Tuzle, Refik Topić.